Evropska komisija danas predstavlja izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu. U nacrtu ovog dokumenta navodi se da će Evropska komisija još jednom pozvati Bosnu i Hercegovinu da hitno provede ustavnu i izbornu reformu. Dodaje se da je Bosna i Hercegovina napravila veliki napredak, postigla i održala punu usklađenost sa sankcijama Rusiji nakon njene agresije na Ukrajinu, ali da provođenje restriktivnih mjera ostaje izazov zbog političkih opstrukcija. Funkcioniranje demokratskih institucija podrivano je stalnim kršenjem pravnog i ustavnog poretka od strane entiteta Republika Srpska, koji i dalje ne provodi odluke Ustavnog suda, dovodeći u pitanje autoritet i integritet ovog suda. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović počeo je dvodnevnu zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. Milatović je dočekan u Sarajevu uz najviše državne i vojne počasti. Nakon toga uslijedio je sastanak sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denisom Bećirovićem, Željkom Cvijanović i Željkom Komšićem, a zatim i bilateralni sastanak delegacija dvije države. Zvanična posjeta Milatovića našoj zemlji, njegova treća po redu regionu nakon Srbije i Hrvatske, je nastavak posvećenosti predsjednika Crne Gore dobrosusjedskoj suradnji kao ključnom preduvjetu na putu ka punopravnom članstvu države u Evropskoj uniji do 2028. godine. Teme razgovora bit će jačanje političke i ekonomske suradnje dvije države i njihova zajednička evropska perspektiva, a poseban fokus je stavljen na održavanje poslovnog foruma privrednika dvije zemlje. Roditelji učenika u kantonu Sarajevo su očajni i danas su na adrese nekoliko škola stigle dojave o postavljenim eksplozivnim napravama. Kao i uvijek, a kako protokol nalaže, učenici i nastavno osoblje su evakuirani te je obavljen kontradiverzioni pregled. Podsjećamo da je u protekle dvije sedmice ukupno 10 osoba, učenika srednjih škola sa područja kantona Sarajevo, lišeno slobode zbog slanja lažnih dojava o postavljenim eksplozivnim napravama. Od 10 uhapšenih, 9 je maloljetnika i 1 punoljetni učenik. Također protiv 17 osoba, učenika, je podnesen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. Najmanje 51 osoba je poginula nakon što su obilne kiše uzrokovale bujične poplave na jugoistoku Španije, saopćile su vlasti. Zemlja je teško pogođena jakim padavinama i olujama s gradom, što je izazvalo brzo plavljenje u više regija. Spasilačke operacije su u toku, a predsjednik regije Valencija, Carlos Mazon, izjavio je da je u ovom trenutku nemoguće precizno utvrditi konačan broj žrtava. Snimci objavljeni na društvenim mrežama prikazuju kako bujične vode prave haos, ruše mostove i vuku automobile po ulicama. Drugi snimci prikazuju ljude kako se drže za drveće kako ih voda ne bi odnijela. Radnici hitnih službi koriste dronove za potragu za nestalima u teško pogođenoj općini Letur. Poplave su izazvale poremećaje u saobraćaju. Nekoliko letova koje je trebalo da slete u Valenciju preusmjereno je na druge gradove, dok su neki otkazani. Sve željezničke linije u regiji Valencija su obustavljene. Odgođena je nastava u školama i obustavljeni su svi sportski događaji. Izraelske snage ubile su gotovo 120 Palestinaca u Beit Lahiji u napadu koji su Sjedinjene Američke Države nazvale strašnim. Općina Beit Lahija u sjevernoj Gazi proglasila je grad područjem katastrofe usred višesedmičnih izraelskih bombardiranja i opsade. Kako se situacija u Beit Lahiji pogoršava, izraelski zračni napadi nastavljaju stvarati žrtve širom pojasa Gaze, uključujući Khan Yunis na jugu, Deir el Balah u centralnom dijelu i grad Gaza na sjeveru. Zvaničnici pojasa Gaze zahtijevaju otvaranje sigurnih koridora za dovod medicinskog materijala, hrane, goriva i opreme za civilnu zaštitu. Svjetski program za hranu izvještava da Palestinci širom pojasa Gaze sve više gube nadu da će pronaći bilo kakvu hranu za svoju izgladnjelu djecu. Mnogi roditelji izrazili su strah da uskoro neće moći prehraniti svoju djecu i da će ih izgubiti. Izaslanici američkog predsjednika Joea Bidena ponovo su stigli u regiju kako bi razgovarali o mogućem prekidu vatre. Najmanje 9 osoba je povrijeđeno u glavnom gradu u napadu ruskog drona na glavni grad Ukrajine Kijev, saopćile su lokalne vlasti. Serhij Popko, načelnik vojne uprave grada Kijeva, rekao je za Telegram da je Rusija sinoć izvela 19. vazdušni napad na Kijev od početka oktobra, a uzbuna je trajala više od 2 sata. Ostaci oborenih dronova pali su u kijevskom okrugu Solomjanski, gdje je, kako je rekao Popko, dron udario u stambenu zgradu, što je izazvalo požar u nekoliko stanova.
Iz zgrade je evakuirano 18 ljudi, povrijeđeno je 9 osoba, među kojima i dijete, rekao je Popko. Dodao je da se zapalila i administrativna zgrada u blizini, ali požar je kasnije ugašen. Ukrajinske zračne snage su objavile da su oborile 33 od 62 drona koje je Rusija lansirala na Kijev.